Još jedna sportska lepotica niče na jugu Srbije. Vranje dobija fudbalski stadion za 8000 gledalaca kategorije 4 UEFA na lokaciji kompanije Unkograd. Vranje oglasio je javnu prezentaciju urbanističkog projekta za izgradnju fudbalskog stadiona u tom gradu. Površina obuhvaćena urbanističkim projektom iznosi 6 hektara, a reč je o prostoru na kojem se nalazi postojeći fudbalski stadion Umko, koji ima severnu i južnu tribinu. Domaći tim na stadionu je fudbalski klub Dinamo Vranje. Predviđeno je novi da stadion ispunjava uslove koje propisuje UEFA pravilnik o stadionskoj infrastrukturi za sportske objekte kategorije 4. Kapacitet stadiona je 8000 posetilaca i 4 VIP boksa. Predviđena spratnost je od 5 do 5,4, a visina objekta do 25 metara. Ukupna neto površina objekta iznosi 26.010 metara kvadratnih, a bruto površina je 27.500 metara kvadratnih. Kolski pristup kompleksu je omogućen preko dva saobraćajna priključka na ulicu Omladinskog pokreta, od čega je jedan definisan kao protivpožarni put. Na jugu je planiran priključak iz ulice 11. Kongresa. U okviru obuhvata projekta, u istočnom delu kompleksa, formirani su parking prostori za putnička vozila, VIP posetioci, parking za osobe sa invaliditetom, parking za bicikle, parking za reportažna vozila, kao i dva podužna parkinga za autobuse. Osim glavnog objekta, fudbalskog stadiona, planirane su dve portirnice i trafostanica. Izgradnja trafostanice je planirana u istočnom delu obuhvata, neposredno uz priključak na ulicu Omladinskih brigada. Podsjetimo, gradnja fudbalskog stadiona u Vranju najavljena je još 2019. godine, a početak radova bio je predviđen za kraj te godine. Prvobitnim planom bilo je predviđeno da novi stadion u Vranju bude između fabrike duvana i sportske hale. Udruženje Borino i Evropsko Vranje BEV podnelo je peticiju u kojoj su tražili da novi stadion bude izgrađen na lokaciji kompanije Umko.